وعلى الله فليتوكل المؤمنون. A oni koji vjeruju neka se oslone na Allaha subhanahu. Istinski vjernici tawakkul ala Allah fi kulli shay, potpuno oslanjanje na Allaha i u veliku imanu. Znači od dina, od najodabranijih ibadeta jeste srčani ibadet, kao što je tawakkul, oslonac na Allaha u svemu. Al khawfu min Allah, strah od Allaha istinski, nije kod više. Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Mene se bojite, nemojte se njih bojati ako ste vjernici. Fala takhshawhum wa khshawni, ne strahujte od njih, od mene strahujte, kaže Đelešan. To je istinski iman, u srcu uklesan, rob se istinski. Zato ovdje Đelešanu naređuje vjernicima wa ala Allahi fatawakkalu, na Allaha se oslonite. Nam wa ala Allahi falyatawakkal almu'minun, neka se vjernici na stvoritelja subhanahu wa ta'ala, na Allaha oslone. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. Zar da se ne oslanjamo na Allaha koji nas je uputio svojim putevima? وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا. Pa zar da ne budemo od onih koji se čvrsto na Allaha oslanjaju, koji nas je uputio svojim putevima, i da budemo strpljivi na onome što nas vi od ezijeta prema nama činite. Svaki vjernik mora biti napadnut, potvoren nekad, ludim proglašen i slično. Sva ta iskušenja i ezijet koji nam dolazi trebamo strpiti na tom, jer nevjernici se ismijavaju s vjernicima, ponižavaju, govore o njima ružno, i zato vjernici sabure na tome. Vela nasbiranna ala ma adejtumuna, od ezijeta i toga. Wa ala Allah falyatawakkal almutawakkilun, a na Allaha subhanahu wa ta'ala neka se oslone oni koji se istinski oslanjaju. Znači istinski vjernik u svakoj situaciji traži pomoć od Allaha subhanahu wa ta'ala, i u najvećim momentima i najtežim, na iskušenjima, što kaže hasbunallahu wa ni'mal wakilu, dovoljan nam je Allah subhanahu wa ta'ala i on je najbolji zaštitnik i štićenik. Nikakva vojska, nikakva, Allah subhanahu wa ta'ala kada ćete zaštiti, nema te kako te mora napadnut, poniziti.